Opština Mala Iđoš definitivno je pozitivan primjer na koji način jedna lokalna samouprava vodi računa o svojim građanima, o svim pravima koji ti građani zaslužuju i koji treba da ostvare. Uvođenje crnogorskog jezika u službenu upotrebu je upravo jedan pozitivan primjer. Ja napominjem da je zahtjev upućen i opštinama Vrbas i Kula i da mi očekujemo ispred crnogorske zajednice u Vojvodini da pozitivnu odluku donesu i te dvije opštine. Opština Mala Iđoš, imate osjećaj kao da se nalazi u najdemokratskijem dijelu Europe. Tako da veoma je dobro biti Crnogorac u ovoj opštini. Uvažavaju se sva naša prava, uvažavaju se vrijednosti multikulturalizma. Na kraju krajeva uvažava se i moto Europske unije koji kaže ujedinjeni u svojim različitostima.